Poljoprivrednici od danas mogu da se prijavljaju u upravama za trezor od 1. marta do 30. aprila. Oni imaju jedan prost zahtev koji se nalazi na našem sajtu, ali mogu ga dobiti u upravi za trezor i u poljoprivrednim savjetodavnim službama. Oni ga popune. To je za subvencije koje se tiču hektara, ali isto tako i za dizel gorivo. Kada oni predaju taj svoj zahtev, u roku od dva do tri dana na njihovim računima biće novac.